Savremeno uređeni kabare klub u Centru za kulturu Lukavac u subotu je nastupom jednog od najboljih džez pijanista svijeta Sinana Alimanovića otvorio vrata svojim prvim posjetiteljima. Da kultura živi u Lukavcu dokaz je posjećenost publike koja je tražila i mjesto više. Cijenjenog džez pijanistu pratio je ritam bubnjeva Jasmina Avdagića i vokal Lejli Alimanović, koji su ljubiteljima džez melosa oplemenjenog sevdahom i pop baladama priredili veče za pamćenje. Maestro Sinan Alimanović ranije je svirao s legendarnim Indeksima, a 2013. godine odabran je među 5 najboljih džez kompozitora svijeta. Ovo je prvi u nizu realizovanih događaja iz kabare repertoara. Evo, mi smo osnovali jedan novi umjetnički prostor, kabare klub, otvorili smo ga u subotu džez koncertom jednog od najboljih džez pijanista u svijetu, Sinanom Alimanovićem. Noć je bila zaista predivna, žao mi je ovo što smo mnogo publike morali vratiti, obzirom da je broj mjesta bio ograničen, ali presretni smo da je publika toliko zainteresovana za taj vid komunikacije u oblasti umjetnosti, ali evo da napomenimo da ćemo već 10. zajedno sa vašom kućom, to je radio televizija Lukavac, imati koncert Noć filmske muzike, to je kvartet maestre, divne dame koje nam dolaze iz Sremske Mitrovice i iz Novog Sada. Nakon toga 14. dakle u povodu, ne, 13. imat ćemo Noć filma gdje nam dolazi film Nedjelja, jedna popularna filmska priča o našem popularnom pjevaču Džeju. Nakon toga 14. dakle ćemo imati Noć zaljubljenih, gdje ćemo imati također jazz koncert, jazz night. Poslije toga 24. nam u gosti dolazi jedna komedija koja je Lud iz Zenice, u kojoj igra Adem Smailhođić i Zlatan Školjić, i mjesec ćemo dakle završiti 29. Ovog mjeseca sa predstavom Izbori se, jednom političkom komedijom koja je zaista jako popularna u Bosni i Hercegovini, i publika je zaista voli zbog samog sadržaja koji je, pored toga što je duhovit, na neki način satiričan način govori o društvu u kojem živimo. I u mjesecu februaru Lukavački kabare predstavit će najtalentovanije mlade muzičare bosansko-hercegovačke scene. Kraj mjeseca februara rezervisan je za tradicionalnu memorijalnu manifestaciju kao znak sjećanja na književnika Atifa Kujundžića. Imamo unaprijed dakle isplaniran repertoar za taj mjesec, a mar ćemo naravno nastaviti sa obilježavanjem državnog praznika i nakon toga 8. mart i mnogi drugi projekti koji nas očekuju, a publika će naravno biti na vrijeme i blagovremeno obaviještena. Ulaznice za Jazz Night povodom Valentinova u kabare klubu u Lukavcu bit će dostupne već od 1. februara.